svetog januara 1990. druge godine, srpska politika u Bosni i Hercegovini na čelu sa Radovanom Karadžićem donijela je odluku o proglašenju Srpske republike Bosne i Hercegovine. Šta to znači? To znači da je Bosna i Hercegovina po njihovom tada bila ekskluzivno samo srpska i svi drugi moraju to slušati, poštovati. Naše gledalce upućujem na činjenicu da je to desilo 2 mjeseca prije referenduma o nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dakle, svi građani trebali gdje se izjašnjavali, gdje smo se izjašnjavali sudbene države. Vidite, kada im to nije prošlo, oni su naravno ono što su zacrtali, pokušali realizovati nasilnim putem, što je rezultiralo zločinima, genocidom i tako dalje, ubijanjem građana Bosne i Hercegovine. Ovdje je problem što se konstantno stvari ne izgovaraju na pravi način i ne ide se u pravom pravcu. Pogrešno je stavljati fokus na personalno, na bilo koje pojedinačno lice, kao što je Milorad Dodik ili bilo ko drugi, a u stvari ovdje je problem entitet po Dejtonu nazvan Republika Srpska. Ovim entitetom je nagrađen genocid od strane takozvane međunarodne zajednice, koja je cijelo vrijeme saučestvovala u svakom zlu koje je nanešeno građanima Bosne i Hercegovine od 90. godina do dan danas. Kreatori Dejtonskog mirovnog sporazuma ponovo su licemjeri iz međunarodne zajednice, i licemjerje međunarodne zajednice ide dotle da se oni i danas pretvaraju kao Milorad Dodik. Ne, ako Milorad Dodik ode, nije stvar u Miloradu Dodiku ovdje samo. U institucijama entiteta pod Dejtonom nazvan Republika Srpska, kome se od strane Evropske unije obećavaju stotine miliona eura stimulacije, a taj entitet kroz svoje institucije ruši državu Bosnu i Hercegovini, time naravno priziva novo krvoproliće. Da je međunarodna zajednica bar malo iskrena prema Bosni i Hercegovini, a nije, dakle ne radi u korist Bosne i Hercegovine, tada bi radili svoj posao i mi ne bismo došli do ovdje. Međunarodna zajednica i dalje ide po mišljenje u Zagreb i Beograd. Evo neki dan visoki predstavnik je otišao u Zagreb tamo i ide tamo po mišljenje. Šta to znači? Odnosno da se i dalje uz asistenciju međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini procesima upravlja iz Beograda i Zagreba. Dakle, Milošević i Tuđman ostavili su svoje nasljedne politike i koje uz pomoć međunarodne zajednice i dalje ovdje žive i sprovode se. Naravno, međunarodna zajednica, takozvana međunarodna zajednica, je dužna mirovne snage postaviti u distrikt Brčko na granicu države Bosne i Hercegovine i Srbije, ali to ona ne radi namjerno. Zašto? Jer te mirovne snage su iste one mirovne snage koje su 1995. godine poput holandskog bataljona i širom Bosne i Hercegovine, pred čijim očima su ubijani građani, rušeni gradovi, bogomolje i silovanje i ubijanje, genocid napravljen. Te mirovne snage, evo danas na čelu sa komandantom Eufora, koji je tu ništa drugačije ne misli nego Orban, a znamo da Orban kakav odnos ima spram Bosne i Hercegovine, mađarski premijer, što znači, one u stvari nisu tu da one pomognu Bosni i Hercegovini na zaštiti njenog suvereniteta, teritorijalnog integriteta. One su tu u stvari da sutra, kada Milorad Dodik proglasi nezavisnost ovog entiteta koji je na genocidu nastao i nagrađen za genocid, da izađu na entitetsku liniju, administrativnu liniju razgraničenja i da spriječe patriote Bosne i Hercegovine da odbrane svoju državu od separatista, od neprijatelja otvorenih kao što je Milorad Dodik, jer Milorad Dodik je otvoren neprijatelj države Bosne i Hercegovine. Problem su političari Bosne i Hercegovine koji dopuštaju sebi i daju za pravo, ne znam koji ovlašćuje, da oni uopšte sa Beogradom i Zagrebom raspravljaju i upuštaju se u razgovore kada je unutrašnjim pitanjima Bosne i Hercegovine riječ. To je strašno i katastrofalno. Zbog toga mi ovdje upozoravamo takozvanu međunarodnu zajednicu da za patriote Bosne i Hercegovine, kada Milorad Dodik proglasi nezavisnost, a on će je proglasiti, on se ne šali, a i mi se ne šalimo,
Znači, za patriote ove zemlje, svako ko bude stao na entitetsku liniju razgraničenja, administrativnu liniju, da će biti legitimna meta. I nećemo se libiti apsolutno braniti državu, bez obzira na cijenu i na posljedice toga. A takozvana međunarodna zajednica, mi vidimo, naravno, dužno poštovanje poštenim ljudima u međunarodnoj zajednici, ali međunarodna zajednica je pala puno puta u historiji na ispitu u Bosni i Hercegovini, a u slučaju izraelskog terorizma, fašizma i holokausta nad djecom Gaze, međunarodna zajednica rekla svoje. Ovo je takozvana međunarodna zajednica koja selektivno se ponaša. Pogledajte koji odnos imaju kada je u pitanju Ukrajina, a koji odnos imaju kada je u pitanju, da kažem, evo, Bosna i Hercegovina. Ili Gaza. Pogledajte kakve monstruozne zločine Izrael prkosi pred cijelim svijetom, čak šta više, iz Amerike i sa Zapada, oni koji se hvale ljudskim pravima i pametuju nam ovdje, i koji su najkrivlji, Amerika i Zapad, za ovo stanje, danas podržavaju klanje palestinske djece. Ništa neće biti drugačije u slučaju proglašenja RS-a, bit će samo novo krvoproliće. A mi ćemo braniti državu Bosnu i Hercegovinu, to znači rat. Međunarodna zajednica igra zajedno sa neprijateljima države Bosne i Hercegovine, čast poštenim ljudima u međunarodnoj zajednici. Toliko. Građani Bosne i Hercegovine, koji volite državu Bosnu i Hercegovinu i kojima je ovo jedina domovina, budite spremni u svakom trenutku da branite državu kada to zatreba. Hvala.